Nakon trsta u julu, a peti put od marta prošle godine, premijeri država regiona sastali su se kako bi poboljšali ekonomsku saradnju. Danas su u fokusu bile brojne teme, od olakšavanja prekograničnog kretanja robe, stvaranja efikasnog transporta, digitalne ekonomije, do trgovine i ulaganja. Sama činjenica da premijeri zemalja Zapadnog Balkana se često na ovakav način sastaju i razgovaraju na ovu temu, jeste garancija da ćemo imati rezultate iz takvog načina rada. Ovakvi sastanci nam daju priliku da u okviru dogovorene platforme obezbeđujemo dalji rast, nova zapošljavanja, posebno za mlade ljude. Premijer se pohvalio i kako je Crna Gora uspjela da za proteklih 6 mjeseci ostvari ekonomski rast od 4%. Ali to nije dovoljno, ni taj rast nije dovoljan da bi dostigli nivo kvaliteta građana Evropske unije. Zato iz Evropske unije insistiraju da je ključni prioritet ovog prostora stvaranje regionalne ekonomske zone, čemu se Crna Gora prvobitno protivila. Evropski komesar za proširenje poručuje da zajednička ekonomska zona nije zamjena za evropsku integraciju regiona. Mi želimo da pomognemo i podržimo stvaranje regionalne ekonomske zone, jer smatramo da je to nešto što će pomoći zemljama regiona u njihovim evropskim težnjama, ali prevashodno će tim zemljama i njenim građanima omogućiti bolje životne uslove i pružiti im bolju perspektivu. A naš interes je da sve te zemlje, uključujući Albaniju, što je moguće prije vidimo u Evropskoj uniji. Domaćin današnjeg skupa, premijer Albanije Edi Rama, osim što je u već prepoznatljivom stilu u odijelu i patikama dočekao goste, osvrnuo se na gubitke zbog carina i administrativnih troškova pri trgovini u regionu. Ukoliko se ove zemlje ujedine na ekonomskom planu, onda možemo biti važniji. A u svjetlu zategnutih odnosa posljednjih dana, sastanak u Draču srpska premijerka iskoristila je za razgovor sa makedonskim kolegom Zoranom Zaevom i potom saopštila kako Makedonija ostaje uzdržana po pitanju ulaska Kosova u UNESCO. Da je Makedoniji jako važno prijateljstvo sa Srbijom i da će to biti jedan signal jačeg prijateljstva, jačih veza sa Srbijom, tako da očekujem da se to pitanje ne otvara. A lideri Balkanske šestorke očekuju nove sastanke u narednom periodu, na kojima će, kako su najavili, predstaviti ozbiljne investicione projekte regionalnog karaktera za koje su svi zainteresovani. Idemo dalje, vjerujem da će Crna Gora do kraja godine biti domaćin jednog ovakvog susreta i to će donijeti značajne benefite svim zemljama u regionu,